Posle pauze od godinu dana u Beloj Palanci od 13. do 15. augusta biće održana 15. jubilarna gastroturistička manifestacija Dani Banice. Prema rečima direktora turističke organizacije Bele Palanke Miloša Lilića, program je do određene mere izmenjen, a ono što je sigurno, pored promocije i prezentacije Banice, neće izostati radionice za decu, dečija olimpijada, prezentacije izrade Banice i inostranih kuhinja, kao i koncerti. Ograničenje će biti u broju učesnika. Pravit će se ukupno 140 takmičara, to smo procenili na osnovu epidemioloških mera, bilo je negde više od 300 takmičara, sada smo taj broj ograničili na 140, znači ispod jedne tende biće najviše dva takmičara, znači dva stola i biće razmak između njih negde oko 2 metra, što ćemo da kažem ispuniti te epidemiološke uslove. Svaki takmičar će dobiti masku, rukavice, kecelju i sredstvo za dezinfekciju. Prvih 140 ljudi koji se prijave, steći će mogućnost da učestvuju na manifestaciji ove godine i svi ti takmičari, njih 140, moraju da imaju potvrdu o vakcinaciji protiv COVID-19 ili brzi antigenski test ili potvrdu da su preležali ovu bolest. Bez tih, znači, potvrda nećemo primati takmičare. Posebno mesto na Danima Banice zauzima Paprika Vrtka, još jedan od brendova Bele Palanke. Mogu da kažem da će takođe biti održan Vrtkin vrt sa negde od 8 do 10 učesnika, gde će oni moći, naši poljoprivredni proizvođači koji proizvode papriku vrtku, da prezentuju papriku, da prezentuju jela i da prodaju jela i samu papriku vrtku. Takođe, bit će održan i sajam starih zanata, da kažem, preko reke. Tu ćemo još vidjeti koliki će biti broj takmičara, kakvi će biti epidemiološki uslovi. Turistička organizacija i lokalna samouprava ove opštine već su u kampanji promocije manifestacije koje ima svoje mesto na turističkoj karti Srbije i regiona. Ćemo danas već obavestiti i sve agencije turističke koje žele da dovedu posetioce, naročito iz Bugarske i Srbije, Makedonije. Primat ćemo takmičare, da kažem, iz inostranstva, sa istim uslovima kao i za takmičare iz Srbije. Primat ćemo i udruženja koje se prijave sa određenim brojem takmičara, takođe sa istim uslovima. Svako veče Dana Banice biće u znaku dobre muzike. Programom je predviđeno da u petak 13. augusta posle otvaranja manifestacije bude održan koncert Amadeus benda. U subotu će nastupiti Dženan Lončarević, a u nedelju 15. augusta posle proglašenja pobednika je koncert Dejana Petrovića i Big benda.